Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu Dželešanuhu i salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Reci, klanjanje moje i obredi moji i život moj i smrt moja doista su posvećeni Allahu, gospodaru svjetova. Nalazimo se u mjesecu Zulhidžetu, jednom od četiri po Kur'anu sveta mjeseca u kojima je Allah posebno zabranio nasilje i ratovanje. I ovom prilikom molim uzvišenog Allaha da prestane nasilje i ratovanje u svijetu, a posebno ono ubijanje u kom se zloupotrebljava vjera, jer nasilje u ime vjere je nasilje prema vjeri. Misija svakog muslimana je da širi mir u svijetu, jer islam jeste mir i sigurnost. U ovom mjesecu su blagdani Bajrama, kurbanskog ili hadžijskog. Blagdani su uspomena na važne trenutke u povijesti čovječanstva. Ovoga Bajrama mi se posebno prisjećamo dva velikana i njihove ideje koji su nam ostavili u emanet. To su Ibrahim a.s. sa idejom žrtve i Muhammed a.s. sa idejom bratstva. Prinošenjem kurbana sjećamo se na događaj koji nam je Allah opisao u Kur'anu. Estaizu billah. I mi smo ga obradovali dječakom blage naravi. I kad on odraste toliko da mu poče u poslu pomagati, Ibrahim reče: O sinko moj, usnu sam vidio da treba da te zakoljem, pa šta ti misliš? O oče moj, reče, onako kako ti se naređuje postupi, vidjet ćeš ako Bog da, da ću sve izdržati. I njih dvojica poslušaše i kad ga on čelom prema zemlji položi, mi ga zovnusmo: O Ibrahime, ti si se objavi usnu odazvao, a mi ovako nagrađujemo one koji dobra djela čine. To je zaista bilo pravo iskušenje. I kurbanom velikim ga iskupismo i naraštajima kasnijim mu spomen sačuvasmo. Kurbanom žrtvom se iskazuje bogobojaznost, spremnost na žrtvu za istinu, jer do Allaha ne stižu krv i meso naših kurbana, nego do Allaha dopire naša bogobojaznost. Današnji dan je i dan Arefata, dan kada je na oprosnom hađu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostavio oporuku čovječanstvu promovirajući jednakost i ideju bratstva. Nikakve prednosti nema Arap nad Arapom, niti bijelac nad crcem. Svi smo djeca Ademova, a Adem je od zemlje. Ono po čemu nas Bog razlikuje jeste bogobojaznost. Čuvajte i cijenite ljudsku ličnost i dostojanstvo. Čovjek je veličanstveno djelo Božije i teško onome ko povrijedi čast Allahova djela. Ovo su neke od riječi Muhammeda a.s. sa oprosnog hađa. Molim uzvišenog Allaha da u svojim životima živimo ideju Kur'ana, riječi Božije, i da svojim životima živimo sunnete ova dva odabranika, Muhammed a.s. i Ibrahim a.s. U svoje lično ime, u ime Međlisa Islamske zajednice Kiseljak, svim muslimanima želim da bajramske dane provedu hajrli, u veselju, blagostanju sa svojim porodicama, rodbinom, sa svojim komšijama, i da ako Bog da, Allah Želešanuhu primi naše žrtve, kurbane, i da Allah Želešanuhu primi hađ našim hađijama i da primi dove naših hađija, ako Bog da. Bajram Šerif Mubarek Olsun.